Dobro veče, poštovani prijatelji, malo da se osvrnemo na situaciju u Ukrajini. Na ukrajinskom sukobu sledeća je situacija oko Rabotina na glavnom delu fronta, iako Ukrajinci jurišaju pokušavajući nešto da postignu, situacija je neizmenjena, ruske linije odbrane su sigurne i tu proboja nema. Prema tome, sve su manje šanse da Ukrajinci išta mogu tu da urade. Na ostalim delovima fronta status je quo, nema nekih promena, od Ugledara preko Pregrađa, Donjecka, Kongomeracije, Artjomovska, pa gore sve do Svatova i Kupjanska, nema nekih promena. Rusi su zabeležili iznenadni uspeh tamo gde se to nije očekivalo, to je na Dnjepru, pri ušću Dnjepra, poseli su neka ostrva koja su pre toga ili bila u statusu quo ili su ih držali Ukrajinci. To su ostrva ušća Dnjepra gde se Dnjepar meša sa morem. I teško je reći za ta ostrva da li su ade ili su priobalna ostrva ili u zalivu. U svakom slučaju to je lep uspeh ruske strane koja se na čitavom obalskom delu Dnjepra sve gore do Zaporožja držala defanzivno proteklih meseci. Ukrajinci su pokušavali da se iskrcaju na levu obalu Dnjepra, naročito kod Antonovskog mosta. Međutim, to nije davalo neke trajnije rezultate. Stiče se utisak, ukupno posmatrajući ukrajinski sukob, da Ukrajincima olakšavaju. Što se tiče opreme koja im dolazi, ona uglavnom te granate imaju oznaku 2023. godine, što znači da kako budu proizvedene u zapadnoj Evropi, to se šalju na front, rezervi nema, a ruska strana sa velikom lakoćom i sa naoružanjem i municijom drži linije fronta. Čini se da kada bi Rusi to poželeli, da bi mogli da mobilišu još i pošalju još snaga i završe sa najvažnijom linijom fronta, probiju i zaposednu teritorije i okončaju u najvećem ovaj sukob. Postavlja se pitanje zašto, ako je to izvodljivo sa aspekta vojnih procena, političko rukovodstvo Rusije ne realizuje u praksi. Odgovor je da se možda iscrpljuje sa jedne strane defanzivna pozicija prilično udobna, jer Ukrajinci jurišajući gube daleko više snaga nego da se brane. Druga važna komponenta je da se na taj način iscrpljuje zapadna Evropa koja izdržava višestruku Ukrajinu, ekonomski i na svaki drugi način vojno, tako da je možda ovo odluka i strategija političkog rukovodstva Rusije da iscrpljuje zapadnu Evropu, da se tamo širi nezadovoljstvo zbog sukoba u Ukrajini, da pati ekonomski i da se pojačava nezadovoljstvo građana u odnosu na politička rukovodstva u zapadnoj Evropi. To bi bilo jedno od rešenja. Drugo, kao odgovor, mogući da ruska strana ne želi da ima dodatne vojne gubitke mobilizacijama, već da sa postojećim snagama, što sam ja nazvao jednom rukom, davi ukrajinske strane i dovede do kolapsa putem nemogućnosti da obnovi trupe ne u kvantitativnom elementu, već u kvalitativnom, dakle da ima kvalitet trupa, pošto kvantitet još uvek postoji, ali se mobilišu snage ukrajinske sa vrlo malo obuke, sa vrlo malim kvalitetom borbene gotovosti, sa oficirskim kadrom nedovoljnim, sa kvalitetom naoružanja, naročito vazduhoplovstva, koje ne može parirati Ruskom i to dovodi do nesrazmernih gubitaka ukrajinskih na frontu, u ljudstvu, a i u tehnici u odnosu na rusku stranu, tako da svakim danom
kapaciteti Ukrajine da uspešno vodi rat u budućnosti su sve slabiji i sve manji. Sa druge strane, kada se pogleda ruska strana, sada prisustujemo obnovi trupa, dakle to je nije mobilizacija, već je regrutacija, samo u ovoj fazi oko 130.000 mladih ruskih vojnika će se uključiti u vojsku, ali oni se ne šalju na front, već su to snage, ima ih prosečno ukupno oko 400.000. Znači, ako je u jednoj generaciji 130.000, onda 4 godišnja doba, to je oko 500.000, kada se oduzme da su neki na dopustu ili se ranije puštaju, u svakom trenutku širom teritorije Rusije se raspolaže sa oko 400.000 mladih vojnika na redovnom odsluženju vojnog roka. Međutim, trupe koje se bore u Ukrajini su jedan manji deo profesionalnih snaga koji je na početku rata broja oko 1.000.000 ljudi, a posle niza povećanja se pretpostavlja da ima 1.350.000 ili približno toliko, i od tog broja se smenjuju snage u Ukrajini od po nekoliko stotina hiljada, ne manje od 200 do 250, a verovatno i do blizu 300 hiljada, kojima treba dodati snage LNR, DNR, neke milicije, dobrovoljce, trupe poput Wagnera, pa to može da dogura i do blizu, ne celih, ali blizu pola miliona. Primera radi, ukrajinske snage koje se nalaze na liniji fronta tek su nešto brojnije. Međutim, već sam rekao da negde u oktobru 2022. su ukrajinske snage dostigle vrhunac i kvantitativan i kvalitativan, i da se posle toga smanjuju ne toliko kvantitativno koliko kvalitativno, dakle kvalitetom trupa. Sa druge strane, glavni ojačavanja ruske strane nisu regruti i oni koji služe vojni rok, jer se oni ne šalju na liniju fronta, niti je u pitanju čak pasivna rezerva koja ima više miliona ljudi i ne dira se, već su u pitanju takozvani vojnici po ugovoru, za koji se smatra da je od početka godine kalendarske ih je pojačalo rusku vojsku i do 350.000. Kada se odbiju gubici koji postoje, odmor trupa, onda se dolazi do zaključka da ako je 2022. oko oktobra bila amplituda kvantitativne i kvalitativne snage ukrajinske vojske, što je rezultiralo u septembru i oktobru naprecima u Harkovskoj oblasti, koja je predata gotovo bez borbe. Posle toga, početkom oktobra, veliki uspeh ukrajinskih snaga, to je pad Krasnog limana, koji je fizičko-geografski na teritoriji Donjecke administrativne oblasti, i najzad negde oko početka novembra dobrovoljno povlačenje ruskih snaga sa desne obale Dnjepra, naročito je značajan pad napuštanje grada Hersona. Ako uporedimo taj period i sada, vidimo da je došlo do kvantitativnog, ne toliko izraženog pada ukrajinskih snaga, već pre svega kvalitativnog, da se kvalitet trupa ne obnavlja, o čemu smo govorili, one se ili obučavaju negde u zapadnoj Evropi, ili imaju neku obuku koja nije dovoljna u samoj Ukrajini, a sa druge strane najviše trpi kvalitativna komponenta, jer te trupe nemaju adekvatan kvalitet, kao recimo formacija Sloboda, koja je februara 2022. brojala u Donbasu sa ukrajinske strane oko 13 brigada. To su zaista bile veoma respektabilne snage. Sada tako kvalitetnih trupa nema, dobro obučenih, pripremljenih, tako da ukrajinska strana teško može da parira profesionalnim ruskim trupama, i najvažnije osveženje ruskih trupa su takozvani vojnici po ugovoru, koji nemaju kvalitet profesionalne vojske, ali je zato se procenjuje da je njihova brojnost od nove godine u ovoj kalendarskoj godini oko 350.000.
I sa te strane ruska vojska polako stiče kapacitete i za ozbiljne protivudare, jer se procenjuje da u oblasti Bjelgoroda i Kurska boravi i do 200.000 ali 150.000 pa i više sigurno takozvane aktivne rezerve ruskih snaga od preko 300.000 koje su uglavnom krajem 2022. mobilisane. Dakle, kada se sve sabere, stiče se utisak da je samo procena političkog rukovodstva Rusije ta kada će se aktivirati neki novi udari, najverovatnije iz oblasti Harkova sa ukrajinske strane, a sa ruske strane ili iz Luganska i dela Harkovske oblasti koju kontroliše ruske snage, ili što je još logičnije iz dve administrativne oblasti u samu granicu prema Ukrajini, prema Harkovskoj oblasti, a to su Bjelogorska i Kurska oblast. Prema tome stiče se utisak da polako Ukrajina gubi dah i da Rusi pritiskaju, da ne govorimo o komponenti ekonomskoj u samoj Ukrajini koja ima vrlo malo kapaciteta da privredno nastavi sukob i ona se oslanja na različitu pomoć sa zapada, koja je veoma velika, računa se i preko 130 milijardi evra do sada, ali nije jasno koliko je tih sredstava zaista došlo u Ukrajinu, a koliko je na različite načine isparilo i našlo se u različitom posedu. Računa se da od blizu 100 milijardi evra američke pomoći, da je jedan značajan deo, možda i veći od polovine, se našao u tuđim rukama, a ne ukrajinske strane, i da su i sami Amerikanci na različite načine veliki deo tih sredstava zadržali i da on nije došao do Ukrajinaca. Da ne govorimo o korupciji ukrajinskog političkog i vojnog vrha, uključujući i samog Zelenskog i velika sredstva koja se na taj način otuđuju. Eto, to je jedna situacija u ukrajinskom sukobu gde ruska strana apsolutno kontroliše taj sukob i apsolutno okreće ga i vojni, a i politički u svoju korist. Hvala na pažnji i do sledećeg viđenja.